الله أكبر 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 Islamska internet stranica Minber. قل هذه سبيلي أدعو إلى الله. Ja pozivam k Allahu, imajući jasno dokaze ja i svaki onaj koji me slijedi. I neka je hvaljen Allah, ja njemu nikoga ne smatram ravnim. Islamska internet stranica Minber. ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير. Neka među vama bude oni koji će na dobro pozivati i tražiti da se čini dobro, a od zla odvraćati. Oni će šta žele postići. Islamska internet stranica Minber. Allahu akbar, Allahu akbar. La ilaha illa Allah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin. Nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuhu. Nakon zahvale Allahu Đelešanuhu i salavata i salama na njegovog poslanika i miljenika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam, kažemo da Allah Đelešanuhu stvorio je sve. I ovo nebo iznad nas, i zemlju ispod nas, i sve što je između nebesa i zemlje. Stvorio je i ljude sve sa jednim ciljem, da bi bio obožavan i da bi bio veličan. وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنْسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ. A džine i ljude stvorio sam samo da bi me obožavali, rekao je Allah Đelešanu. Prema tome, cilj i svrha svega jeste obožavanje Allaha Đelešanu. I Allah Đelešanu je u čovjeka kao biće koje ima određenu slobodu izbora, da li će prihvatiti naredbu ili će odbiti, ugradio, uslovno rečeno, stvorio je u njemu sve pretpostavke za ispravno obožavanje Allaha Đelešanu. Dao mu je razum, dao mu je i sve ostalo od tijela, snage i također oko njega sve što je stvoreno služi toj svrsi i metak i ostale blagodati. Međutim, i pored toga, čovjek svojim razumom ne može dokučiti detalje te obaveze. Ne može dokučiti podrobnosti koje je dužan izvršiti i od kojih se sastoji njegovo obožavanje gospodara Đelešanu. Ne može ih dokučiti samo svojim razumom. Znači, može dokučiti donekle i određene cjeline, kao što je Allah Đelešanu, da Allah Đelešanu postoji, da ga treba obožavati. Ali kako ga obožavati? Na koji način? Šta je Allahova naredba? Šta je Allahova zabrana? To ne može dokučiti svojim razumom.
I zato je Allah Dželešanuhu kao vid svoje milosti dao ljudima i poslao im poslanike. Poslao im je poslanike i vjerovjesnike kao one koji donose radosne vijesti i koji upozoravaju rusulen mubeširine o mundirin. Poslao je poslanike koji su donosili radosne vijesti, znači za one koji budu ih prihvatili, koji budu radili onako što, kao što su oni rekli, o mundirin, i one koji donose opomenu, upozoravaju, znači one koji se okreću, one koji ne žele da prihvate njihovu uputu. Allahova mudrost je htjela da Allah Dželešanu nije želio da ga obožava onako kako ko hoće. A to bi bila posljedica, naravno, odbijanja poslanika i njihovih poziva. Jer kada bi svako shvatio i dokučio da treba da obožava Allah Dželešanu svojim razumom, onda došlo bi se do jednog nereda, fesada, nesklada, gdje bi svako ispoljavao svoje obožavanje onako kako on misli da treba i onako kako on hoće. Allah Dželešanu to nije želio od nas, već je poslao jednog od ljudi da poduči ljude kako da obožavaju Allaha Dželešanu. To su vjerovjesnici, to su poslanici koje je isključivo on birao. Allah Dželešanu je isključivo birao vjerovjesnike i poslanike i rekao je: Allahu alemu hajthu jeđalu risalete. On najbolje zna, Allah najbolje zna kome će povjeriti poslanicu svoju. Ko će biti taj ko će pronositi Allahovu riječ, donositi je, primjenjivati je i podučavati ljude toj riječi. Nakon tog izbora, ljudi imali su dva izbora. Ili da ih prihvate i povjeruju, ili da ih odbiju. Oni koji su prihvatili i oni koji su primili njihov poziv, bili su spašeni na ovome i na budućem svijetu. A oni koji su ih odbili, u prijašnjim narodima bili su odmah kažnjeni, uništeni i uklonjeni sa ove svjetske scene. A u ovim ummetu, nakon Muhammeda sallallahu alejhi ve selleme, pruženo im je roka, još do određenog roka, kada će pred kijametski dan nestati nevjerstva i ostaće samo vjernici, koji će također ostati do određenog roka, a onda svi se vraćaju svome gospodaru uzvišenom na polaganje računa. Znači, poslanici kada su dolazili, oni su jednostavno činili dvoje. Prvo je, upućivali su ljude i izbavljali ih iz tama i uvodili u svjetlo, a drugo, uspostavljali su Allahov dokaz na zemlji. Niko više nakon njih nije imao opravdanja za svoje nevjerstvo. Da ljudi ne bi imali nikakva opravdanja za svoje nevjerovanje nakon vjerovjesnika. وَمَا كُنَّ مُعَذِّبِينَ حَتَّى نَبْعَثَ رَسُولًا kaže Allah. I mi nismo nikoga kažnjavali dok ne bismo poslanika poslali. Znači da poslanik poduči ljude, da ih obavijesti, a onda nakon toga فَمَنْ شَاءَ فَلْيُؤْمِنَ وَمَنْ شَاءَ فَلْيَكْفُرَ. Ko želi neka vjeruje, ako želi neka ne vjeruje, kažu mu fesiri. Ovaj ajet je prijetnja, a ne samo izbor ljudima. Poslanici kada su dolazili među ljude, imali su za zadatak da ispune troje. Prvo je da upoznaju ljude sa njihovim gospodarom. Da ih upoznaju sa Allahom Dželešanu. Jer rekli smo da čovjek svojim razumom ne može shvatiti, ne može dokučiti pojedinosti upute, naročito u vezi sa Allahovim svojstvima, u vezi sa Allahovim osobinama, njegovim imenima itd. I zato su poslanici dolazili i onoliko koliko im je Allah objavljivao, dostavljali su ljudima znanje u vezi s tim. I mi zato danas imamo
Allahova imena, znamo njihova značenja, znamo šta one znače za život oko nas, kakve tragove ostavljaju, znamo Allahove osobine koje je on objavio u Kur'anu, dosta toga je objavio i u sunnetu, a i prijašnji poslanici su isto tako objavljivali onoliko koliko im je Allah dostavio tog znanja putem svog meleka Džibrila. Drugo, imali su za cilj da ljude upoznaju sa načinom obožavanja. To neki nazivaju i kažu da upoznaju ljude sa putem koji vodi Allahu Dželešanu. Znači da ih upoznaju sa naredbama, zabranama, sa onim što Allah voli i sa onim što Allah ne voli. To im je bio cilj. I zbog toga, u tom pogledu, velika je zabluda reći da se vjeruje u poslanike u onom prvom smislu kada je u pitanju spoznaja gospodara, a u ovom drugom smislu postupati opet po ljudskim strastima i nahođenjima. Poslanici su imali od užih ciljeva upravo to da ljude poduče Allahovom zadovoljstvu i njegovoj srdžbi. Šta to Allah voli, a šta ne voli. Znači da upoznaju ljude sa putem koji vodi ka Allahu Dželešanu. I treće, imali su za cilj da poduče ljude šta ih čeka kad dođu kod gospodara svjetova. Znači imali su za cilj da poduče ljude da život ne prestaje sa smrću na ovome svijetu. Život ne prestaje time što duša izađe iz ovoga tijela koje je stvoreno privremeno da bi čovjeku služilo dok je u ovom stadiju, u ovom periodu, u ovom životu. Duša ide dalje, život se nastavlja, dolazi berzah, pa su podučavali ljude da postoji kaburski ispit, da će ljudi biti pitani kojim je gospodar, koje su vjere, kojim je poslanik, bit će iskušani time. Zatim su podučavali ljude da zagrobni život, kaburski život, znači ili biti u džennetskoj bašči, ili biti u džehennemskoj provaliji. Pa su ljude podučavali šta to vodi ka tom kaburskom azabu, a šta vodi ka kaburskom uživanju. Zatim su ljude podučili da će doći taj dan kada će sve ovo što je oko nas nestati, kada će sve ovo što je oko nas prosto biti uništeno i samljeveno, kada će brda oko nas nestati, kada će ovog sunca nestati i ovoga svega ukratko oko nas, to je smak svijeta. Nakon toga podučavali su ljude da će doći dan proživljenja, dan kada će svi ljudi od prvog do posljednjeg ustati i stati pred gospodara svjetova. Jevme jekumu nasu li rabbil alamin. Na dan kada će svi ljudi, podrazumijevaju se i džini, ustati i stati pred gospodara svjetova. Ustaće iz svojih kaburova i pitaće se: men ba'athana min marqadina, ko nas probudi, ko nas proživi iz naših ležišta, iz mjesta gdje smo bili, iz naših kaburova. A onda će oni koji budu vjerovali reći: to je dan koji vam, o kojem vam se govorilo, o saddaqal mursalun, i poslanici su istinu govorili. Ono što su govorili da će doći taj dan proživljenja, desilo se. A poslanici uvijek istinu govore. Zatim su ljude podučavali i govorili im da će doći dan kada će čovjek polagati račun za svako svoje djelo. Ili ako hoćete, nedjelo. Da će doći dan kada će čovjek odgovarati za svaki svoj vađib i obavezu koju je izostavio. Doći će dan kada će isto tako odgovarati za svaki haram koji je uradio.
valja položiti račun. I nije to lako. Nije to nimalo lako. Jedan od učenjaka kada je selio sa ovoga svijeta, bio na samrti, počeo je plakat. Pa su mu počeli nabrajati i govoriti šta je on sve uradio u toku života, kako je bio dobar, kako je bio čestit, kako je bio pobožan. A on se njima okrene i kaže, tako mi je Allah, kad bi mi sad došla potvrda, pismena, da će mi Allah oprostiti, bilo bi me stid pred Allaha stati za sve što sam uradio. Stid bi me bilo stati. A kamoli, čovjek ne zna šta će s njim biti. Čovjek ne zna kako će se s njim postupiti. Da li će ga Allah pogledati pogledom milosti? Ili će ga pogledati pogledom srdžbe? A bit će i onih koje Allah neće ni pogledati, niti će im se obratiti, niti će im se smilovati, nego će ih bolnom kaznom kazniti, kao što je to spomenuo poslanik sallallahu alejhi ve selleme u nekoliko hadisa. To su radili poslanici. To im je bila zadaća. Željeli su i bio im je cilj, i zato su i odabrani i poslani, da ljudi svoje ibadete čine jedino Allahu dželešanu. Jedino njihovom stvoritelju koji je stvorio njih i sve oko njih s ciljem da bi bio obožavan jedan jedini. Da nikome drugom na seždu ne padaju. Da njihova srca ne budu vezana za ovoga ili onoga, nego da njihove nade, njihovi strahovi, njihova ljubav, njihova čežnja, strepnja i ostalo, budu na prvom stepenu vezani za Allaha dželešanu, za gospodara svjetova, koji ovaj svijet nije stvorio uzalud. Oma halakne sema avar arda oma bejnehoma batila. A mi nismo nebesa i zemlju i sve između njih stvorili besciljno, bez ikakva cilja. Zalike adanu ledine kafaru, tako misle, to jest misle da je to sve besciljno, oni koji ne vjeruju, فَوَيْلُ لِلَّذِينَ كَفَرُوا مِنَ النَّارِ, pa teško li se onima koji ne vjeruju od džehennemske vatre. To je bio cilj poslanika i vjerovjesnika. Pa šta znači vjerovati u poslanike i vjerovjesnike? Kažu naši učenjaci, vjerovjesnik, odnosno poslanik, je čovjek kome je Allah dželešanuhu objavio šerijat i naredio mu da ga dostavi. To je poslanik. A vjerovjesnik je onaj kome Allah dželešanuhu objavio objavu, odnosno šerijat, a još mu nije naredio da ga dostavi. To je po definiciji nekih. A o razlici između vjerovjesnika i poslanika govorit ćemo nešto kasnije. Prvi poslanik je Nuh, a prvi vjerovjesnik je Adem alejhima es-selam. Kaže Allah dželešanuhu, inna auhajna ilajke kema auhajna ila Nuh, wan nebijina min ba'di. Mi objavljujemo tebi, kao što smo objavljivali Nuhu i vjerovjesnicima nakon njega. Imam Buhari zabilježio je u svom sahihu od Enesa ibn Malika radijallahu anhu hadis u kome stoji sljedeće. Zakara anna nasa jatuna ila Adam liješfa lahum fa jatadir ilaihim i kul i'tu Nuhan awal rasulim ba'athahu Allahu ta'ala. Spomenuo je da će ljudi doći kod Adama da se zauzme za njih i posreduje kod Allaha dželešanuhu da pođe obračun, a Adem će reći, idite Nuhu, on je prvi poslanik kojeg je Allah poslao ljudima na zemlji. To su znači dokazi da je Nuh uistinu prvi poslanik. A rekli smo da je Adem, alejhiselam, bio prvi vjerovjesnik. I to je ujedno i jedno od mišljenja za razliku između vjerovjesnika i poslanika. A to znači
da je vjerovjesnik čovjek kome je došla objava, a on poslat muslimanima. Adam a.s. je poslat ljudima vjernicima, nije bilo nevjerstva tada u to vrijeme i zato je vjerovjesnik. A čovjek koji je došao među nevjernike, među ljude koji čine širk, on je poslanik. I zato je Nuh prvi čovjek koji je došao ljudima koji su nevjernici i zato je i nazvan prvim poslanikom. Poslednji vjerovjesnik je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem. Nuh je prvi, Muhammed sallallahu alejhi ve sellem je poslednji. Allah dželešanu je rekao: "Ma kana Muhammedu neba ahadi min rijalikum, walakin rasulallahi wa khatamun nabiyyin." Muhammed nije otac ni jednog od vas. On je Allahov poslanik i poslednji vjerovjesnik. Znači pečat svim vjerovjesnicima. Samim tim i njegov šerijat je posljednji šerijat i posljednja objava koja dokida sve prethodne i biva važeća za sve ostale do kijametskoga dana. I zbog toga svi ljudi na zemaljskoj kugli nakon dolaska Muhammeda sallallahu alejhi ve selleme njegov su ummet. Samo što su se podijelili na dva dijela. Ummet daveta i ummet istiđabeta. Ummet koji nije prihvatio Muhammeda sallallahu alejhi ve selleme, koga treba pozvati, a to su svi ovi ostali narodi i pripadnici drugih vjera. I ummet koji je prihvatio Muhammeda sallallahu alejhi ve selleme, a to je ovaj islamski ummet koji se odazvao njegovom pozivu. Između Nuha i Muhammeda sallallahu alejhi ve selleme svaki narod je imao poslanika. Svaki narod je imao upućivača. I svi su dolazili sa istom zadaćom. A potvrda za to je ajet u kojem Allah dželešanu kaže: "Walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula an i'budu Allaha wajtanibu at-taghut." Mi smo svakom narodu poslanika slali sa jednom porukom: Allaha obožavajte, a drugih bogova i kumira se klonite. U drugom ajetu Allah dželešanu je još jasnije rekao: "Wa in min ummatin illa khala fiha nadir." A nije bilo ni jednog ummeta da nije došao opominjač. Znači da im je dolazio onaj ko će ih uputiti i ko će ih na pravi put izvesti. Kažu naši učenjaci da bi naše vjerovanje u poslanike bilo ispravno, ono mora sadržavati četvero. Prvo je vjerovanje da su oni uistinu poslanici i da je njihovo poslanstvo od Allaha dželešanu i njegov dar od njega za njih. Znači, to je jedna nužnost i to vjerovanje u sve njih, bez izuzetka. Zato Allah dželešanu je u jednom ajetu rekao: "Kezebet kavmu Nuhin el Mursali." Nuhov narod je porekao poslanike, sve poslanike. Kako će Nuhov narod poreći sve poslanike kada su imali samo Nuha, a on prvi? Kažu, zato što su porekli Nuha, kao da su porekli i sve poslanike koji su došli posle njega. Zbog toga ko negira jednog, kao da je negirao sve. Drugo, dužni smo vjerovati poimenično u one koji su spomenuti imenom i u događaje koji su potvrđeni od njih. Naprimjer, znamo za Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, Ibrahima, Musa, Isa, Nuha i druge koji su spomenuti u Kur'anu, njih oko 25. Kao što ćemo vidjeti kasnije. Znači, one koji su spomenuti imenom, dužni smo vjerovati u njih tako kako su spomenuti. A oni koji nisu spomenuti imenom,
a spomenuto je da su bili u njih, vjerujemo, tako kako je i objavljeno, uopćeno znači, bez bilo kakvih podrobnosti. To je bilo drugo. Treće, dužni smo vjerovati u sve što je vjerodostojno preneseno i potvrđeno u vezi sa njima. U vezi sa vjerovjesnicima, znači. Znači, sve što se spominje od kuranskih kazivanja u vezi s njima, dužni smo vjerovati u to. Sve što se spominje u hadisima Allahovog poslanika, sallallahu alejhi ve selleme, potvrđenim i vjerodostojnim u vezi s njima, dužni smo vjerovati u to. I četvrto, dužnost je postupati po šerijatu posljednjeg poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. A svaki narod je bio dužan postupati po šerijatu svoga poslanika. A mi smo vidjeli da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem posljednji i zbog toga je dužnost postupati po njegovom šerijatu. I to je Allah dželešanuhu jasno i rekao u ajetu: "Fela rabbike la yu'minun حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في انفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما." Ne tako mi gospodara tvog, oni neće biti vjernici sve dok tebe ne uzmu za sudiju u sporovima svojim i nakon toga nikakve nelagodnosti ne osjete u grudima svojim zbog presude i potpuno se ne pokore. Znači, vidimo ovdje da Allahu uslovljava, znači, upravo taj dio za ispravno vjerovanje. Ove četiri stvari dužni smo ispuniti da bi naše vjerovanje u poslanike bilo ispravno. Naše vjerovanje u poslanike za nas u životu znači mnogo. Pa između ostalog, naše vjerovanje u poslanike donosi nam sljedeće lijepe plodove u našem životu. Prvo, shvatamo i vidimo koliko je Allah dželešanu milostiv prema svojim robovima i da ih nije ostavio napuštene, nego im je poslao jednog od poslanika da ih poduči pravoj vjeri i onome što on voli. I zbog toga poslanik sallallahu alejhi ve sellem i kaže: "Innama ana rahmetun muhdad", ja sam poklonjena milost za vas, ili pokloni milost za vas. Allah dželešanu je to jasno naglasio u ajetu u kojem stoji: "Vama arsalnake illa rahmeten lil alamin", mi smo te poslali kao milost svim svjetovima. Jer Allah dželešanu kaže: "Wal fitnetu ashaddu min al qatl", smutnja, to jest nevjerstvo, je veće od samog ubistva. Znači, ubiti čovjeku tijelo je veliki zločin, jedan od najvećih zločina koji može čovjek da počini, ali ubiti njegovu dušu još je veći zločin. I znači, mi na toj velikoj, najvećoj mogućoj blagodati koja je data čovjeku, a to su poslanici i uputa koja je došla putem njih, moramo zahvaliti. A zahvalit ćemo na sljedeći način: što ćemo je naučiti, što ćemo se po njoj vladati i u nju čvrsto vjerovati. Treći, ljubav prema poslanicima. I zato kažu naši učenjaci da je jedan od ciljeva kazivanja o vjerovjesnicima to da zavolimo vjerovjesnike. A drugi cilj je da se povedemo za njihovom uputom. Također, kao plod vjerovanja u vjerovjesnike je i zdrav, lijep i ugodan život na ovome svijetu. Ne misli se samo na materijalna uživanja, nego se misli prije svega na zadovoljstvo duše. I sve ostalo što je proizilazi iz vjerovanja u te ljude, za koje je Allah dželešanu rekao da ih je uputio i da se mi za njihovom putom povedemo: "Ulaike hadallah febihudahu muqtedi", to su oni koje Allah uputio i ti se povedi za njihovom uputom. To je bilo ukratko u vezi sa vjerovanjem u poslanike i vjerovjesnike. Vjerovati u njih je jedan od temelja imana. Vjerovati u njih je jedan od temelja imana, kao što je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao kada je upitan šta je to iman, rekao da vjeruješ u Allaha, njegove meleke, objave i poslanike.
Znači, vjerovati u poslanike jedan od temelja imana, neizostavni dio, jer oni su ti koji upućuju i vode ka Allahu Dželešanu. I jedino njihovim putem može se doći do Allahovog zadovoljstva. Mi ćemo uz Allahovu pomoć u narednim našim susretima i emisijama družiti se sa svakim vjerovjesnikom o kojem je Kur'an govorio podrobno. Govorit ćemo uz Allahovu pomoć o Ademu a.s., o Nuhu, o Hudu, o Salihu, o Musavu, o Isavu, o Ibrahimu a.s. Upoznat ćemo se s njihovim životom, vidjet ćemo njihovu uputu i ako Bog da izvući pouke, kao što Lešanu kaže, لَكَدْ كَانَ فِي قَسَسِهِمْ عِبْرَةٌ لِيُولِ الْأَلْبَابِ, u ukazivanju njima je pouka za one koji su razumom obdareni. Molimo Allah Lešanu da nas obdari razumom i da budemo od onih koji će slušati najljepše i slijediti ono što je najbolje. أقول قولي هذا وأستغفر الله. Prekini gaflet moj ummete, prekini gaflet na tvoju riječ čeka sam. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu internet stranica Minber. قل هذه سبيلي ادعو الى ovo je put moj, ja pozivam k Allahu i najuči jasni dokaz da ja i svaki onaj koji me slijedi. I neka je hvaljen Allah, ja njemu nikoga ne smatram ravnim. Islamska internet stranica Minber. ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير. Neka među vama bude oni koji će na dobro pozivati i tražiti da se čini dobro, a od zla odvraćati. Oni će šta žele postići. Islamska internet stranica Minber. Allahu akbar, Allahu akbar. La